predstavnici zapadnobalkanskih zemalja poručili da su dijalog, saradnja i stabilnost preduslov za napredak. Sindikat i vlada se nadaju da neće biti otkaza u ArcelorMittalu Prijedor. Gradsko vijeće Bihaća na višesatnoj sjednici o novoj lokaciji za migrantski centar. Zbog sve bogatije ponude i lijepe prirode, Trebinj je sve privlačnije turistima. Dobar dan, poštovani gledaoci, i dobrodošli u regionalni dnevnik. U Sarajevu je zvanično počeo poslovni forum i godišnji sastanak odbora guvernera Evropske banke za obnovu i razvoj. Centralni događaj bio je sastanak premijera i predsjednika država Zapadnog Balkana. Kroz više od 40 panela govori se o brojnim ekonomskim temama, a centralna je povezivanjem ekonomija do snažnijeg rasta. Govori se o poslovanju malih i srednjih preduzeća, digitalizaciji te utjecaju migracija. Azira Hrustemović pratila je zvanično otvaranje. Zvanično je jutros otvorena velika EBRD-ova konferencija u Sarajevu u Bosni i Hercegovini sastankom lidera Zapadnog Balkana. U Bosnu i Hercegovinu su došli i u Sarajevo brojni ljudi iz poslovne zajednice Europe, ali i cijelog svijeta, ali su tu bili predsjednici ili premijeri država Zapadnog Balkana. U Bosnu i Hercegovinu su doputovali predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, premijer Albanije Edi Rama, Sjeverne Makedonije Zoran Zaev, te premijerka Srbije Ana Brnabić. Bosnu i Hercegovinu predstavljao je predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvezdić. Prije samog početka sastanka lidera, premijerka Srbije je kazala da joj je žao što tu nije i delegacija Kosova, s obzirom na to da, kako je rekla, teme su ekonomske, a ne političke prirode. Ministri zemalja predstavili su na panelu svojim prezentacijama potencijale za investiranje svake zemlje posebno. Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvezdić u uvodnom obraćanju podsjetio je na sredstva koja je Evropska banka za obnovu i razvoj investirala u Bosnu i Hercegovinu. To su 2 milijarde eura za infrastrukturne projekte. Samo u 2018. godini EBRD u Bosnu i Hercegovinu investirao 200 miliona eura. Kada je riječ o zajedničkoj poruci lidera Zapadnog Balkana, zajednička poruka je da su svi za efikasnu saradnju i brže kretanje ka Evropskoj uniji, te da je ključni problem radna mjesta za male ljude, što treba čim prije riješiti. Značaj ovoga samita jeste da dalje povezujemo Zapadni Balkan, da smo odredili prioritete, a to je infrastruktura, cestovna, energetska i digitalna, da će se veliki dio sredstava i u Bosni i Hercegovini, negdje oko 100 miliona eura, uložiti u razvoj malih i srednjih preduzeća. Bilo bi divno kada bismo imali, da kažem, razumijevanje i spremnost na saradnju sa svima, kao što imamo na relaciji između Podgorice i Sarajeva. Vjerujem dakle da će se ipak ta saradnja unapređivati u narednom periodu. Mislim da je Zapadni Balkan svakako područje koje je stabilno, sigurno za investicije, otvoreno prema investitorima. Mislim da mi još uvijek i dalje imamo jako veliki problem sa percepcijom stranih investitora. Dakle, jedan problem koji mi moramo da rešimo je svakako bolja povezanost regiona. Naš cilj je pomoći ekonomiju, podstaći lokalne zajednice, posebno mlade, da ostvare svoje snove kući u vlastitoj zemlji, da ne moraju odlaziti. Mnogo domaćih mladih ljudi odlaze, moramo kreirati uslove da odaberu ostanak. Vjerujem da to možemo postići ubrzavanjem ekonomske integracije regionalno i u kontekstu pristupanja Evropskoj uniji. Podsjetimo, EBRD-ova konferencija u Sarajevu traje do sutra. Uz veliko medijsko interesovanje registrirano je više od 3000 učesnika. Studio. Nacrt zakona o PDV-u će biti dostavljen nadležnim komisijama entitetskih parlamenata na konsultacije, nakon čega će ponovo biti razmatran na sjednici upravnog odbora i upućen u javnu raspravu. Odluka je koju je upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje BiH donio na današnjoj sjednici. Nije bilo saglasnosti među entitetskim predstavnicima za usvajanje odluka koje se odnose na privremena poravnanja za protekle godine, niti je usvojena odluka o utvrđivanju privremenih
ugovorenih koeficijenata za raspodjelu sredstava u razdoblju od aprila do juna ove godine. Usvojen je izvještaj o radu Uprave za indirektno oporezivanje za prošlu godinu. Činjenica da je ArcelorMittal iz Prijedora najavio otpuštanje 300 radnika i smanjenje proizvodnje u rudniku Omarska zabrinula je radnike. Međutim, iz sindikata i iz entitetske vlade smatraju kako ima još vremena do jeseni za kad je primjena tog novog plana najavljena. Više detalja ima kolega Vladimir Šuša. Iako je odluka korporacije ArcelorMittala donekle očekivana s obzirom na razvoj situacije, izazvala je nevjericu ovdje u Prijedoru, jer je riječ o sredini koja bi bila direktno pogođena ukoliko bi ta odluka bila realizovana. Sada svi zapravo postavljaju pitanje i građani Prijedora, posebno zaposleni u ArcelorMittalu Prijedor, u rudniku Omarska, da li je ova odluka konačna ili ona pod nekim uslovima može da bude promijenjena, odnosno obustavljena namjera o smanjenju proizvodnje rude u rudniku Omarska i otpuštanju oko 300 radnika. Jedna od adresa od koje očekuju odgovore jeste i vlada Republike Srpske. Danas je svoj prvi komentar dao predsjednik vlade Radovan Višković. Pratit ćemo situaciju, svakako ćemo razgovarati, ali ono što vlada može raditi, vi znate da je Mittal privatno preduzeće, da vlada će skupa sa sindikatom i sa menadžmentom Mittala insistirati na tome da ukoliko dođe, oni su to najavili negdje za 1. septembar, ali ukoliko dođe do takve mjere, oni moraju ispoštovati prema tim ljudima sve ono što im zakonom pripada. Prema tome, od otpremnina, od uplate, svi za ostali obaveza i svega onoga što tim ljudima pripada. I ja se nadam da, iako do toga dođe, da će ti ljudi sigurno brzo naći zaposlenje i u drugim kompanijama. Naš cilj nije to da se radnici otpuštaju, stav kao sindikata. Također, danas nije pohvalno uopšte da spominju se ili da se neko pretenzira otpremnine neke koje mi znamo da po našem zakonu su, da ne kažemo, minimalne i da neka otpremnina od 5000 ne znači ništa jednom čovjeku koji ima četvoročlanu porodicu, pa i da ne kažemo manje članova porodice i da to nije nikakva sigurnost i bezbjednost za dalje. Iz sindikata ArcelorMittala Prijedor uputili su zahtjev menadžmentu za sastanak kako bi dobili punu informaciju o namjeri kompanije ArcelorMittal za smanjenje proizvodnje i otpuštanje radnika. Oni ni ne pomišljaju da bi se moglo dogoditi da budu otpušteni radnici. Smatraju da ima još vremena da se takva jedna odluka obustavi, a zato će biti potrebno da se razgovara na više adresa. I gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković rekao nam je da bi otpuštanje radnika bila katastrofa za grad Prijedor i da očekuje da se razgovorima prije svega između vlade Republike Srpske i menadžmenta ArcelorMittala ova situacija razriješi. Ovakvi događaji mogu biti zaista izuzetno štetni za cijelo društvo Republike Srpske pa i Bosne i Hercegovine, jer sve je povezano. I naša je želja da se to ne dešava, a da li će vlada i ArcelorMittal kao privatna kompanija razriješiti neka početna pitanja, ja se iskreno nadam da hoće. Sva naša upozorenja su bila da mi iz grada Prijedora samo želimo da ljudi imaju radna mjesta, da se rudarenje kao grana privrede i dalje razvija u ovom gradu. Prema analizama kompanije ArcelorMittal Prijedor, produženje vijeka rudnika Omarska bez pada proizvodnje moguće je jedino miješanjem ruda iz Omarske i rudnika željezne rude Ljubija. Kao što je poznato, krajem januara propala je berzanska aukcija većinskog paketa akcija RŽR-a. Tada je IRB saopštio da jedini ponuđač ArcelorMittal nije dostavio potpunu dokumentaciju, dok je iz Mittala saopšteno da im IRB praktično nije dozvolio učešće na aukciji. Za ovaj paket akcija zainteresovana izraelska kompanija Israeli Investment Group, koja je zakasnila sa prijavom na tu berzansku aukciju. Treba međutim reći da je menadžment Zeničke željezare, koja je također u vlasništvu Mittala, nedavno saopštio da bi postoji mogućnost smanjenja proizvodnje čelika zbog problema izvoza u Evropsku uniju i na Kosovo, što bi također mogao biti jedan od razloga za ovakvu odluku kada je riječ o rudniku Omarska. Ovo Vladimir Šušak.
Radnici privrednog društva Vitezit protestima u krugu preduzeća još jednom su ukazali na alarmantno stanje u ovom poslovnom sistemu. S obzirom na to da je proizvodnja obustavljena već mjesecima, te da radnici ne dobivaju plate od 11. mjeseca prošle godine, na odgovornost pozivaju sve članove nadzornog odbora i uprave društva. Kažu, niko od ovlaštenih ne poduzima bilo kakve aktivnosti na rješavanju gorućih problema. Sa današnjim protestima u Vitezitu upoznati su nadležni na različitim nivoima vlasti, ali i posljedicama koje zbog napuštanja radnih mjesta mogu nastati uslijed neovlaštenih ulazaka u krug Vitezita i pokušaja krađe opasnih materija u sklopu pogona. Mi imamo ovdje više problema. Ovo nije tvornica koja se bavi proizvodnjom čokolade, nego proizvodnjom eksploziva za civilne namjene. U objektima tvornice nalaze se opasnih tvari, izvjesna količina. Prostor je već duže vrijeme nezaštićen, nenadziran i ovo je jedna zaista nenormalna situacija koja je do sad neviđena. U ovako teškoj situaciji gdje svaki dan napušta neko Bosnu i Hercegovinu, mi se borimo, evo ovdje radnicima, nema nikog od rukovodstva, da sačuvamo ta radna mjesta i da produžimo opstanak i da nam bude što bolje, međutim, nema odgovornosti od nadležnih institucija prema ljudima koji zlouporabi svoje ovlasti. Radnici gradskog prevoza Zenica Trans blokirali su autobusku stanicu u ovom gradu i obustavili rad nakon što im je jutros porezna uprava blokirala račun zbog dugovanja od 3,7 miliona konvertibilnih maraka. Mada je ranije postignut dogovor sa poreznom upravom o reprogramu duga, račun je blokiran pošto mjesečna rata od 117 hiljada maraka nije uplaćena na vrijeme. Predstavnici sindikata izvinjavaju se korisnicima njihovih usluga i kažu da neće nastaviti s radom dok se problem Zenica Transa i 170 radnika u potpunosti ne riješi. Obustava će trajati sve do onog dana dok uprava preduzeća, gradska uprava, gradonačelnik i kantonalna vlada ne donesu odluku o rješenju pitanja preduzeća Zenica Transa. Mi ćemo ovu priliku iskoristiti da najavimo generalni štrajk u kojem ćemo povući radikalnije mjere vezano i za kantonalnu vladu i gradsku vladu i gradonačelnika i sve ostale. U Srebrenici su protestovali radnici fabrike Merkur Fashion, koja je otvorena prije nepuna dva mjeseca i koja se bavi proizvodnjom ženskog modnog programa. U firmi koja je najavljivala otvaranje još 40 radnih mjesta nakon što prva grupa radnika prođe obuku, do nezadovoljstva je došlo zbog neisplaćenih plata i doprinosa. Nakon razgovora sa radnicima i načelnikom opštine Srebrenica, vlasnik firme obećao je da će plate biti isplaćene do petka. Mi samo tražimo da nam se isplati minimalac koji nam je obećan, ništa više. Ja sam posle ovoga spremna i na otkaz, jer ako Miro ostane, ja znam da će kući ići. Ali ja želim da mi isplati ono što sam do sad radila. Provodeći pojačane operativne mjere kontrole kretanja i boravka stranaca na području Bosne i Hercegovine, služba za poslove sa strancima je u posljednjih 10 dana izrekla mjere protjerivanja za 8 ilegalnih migranata, te navedene osobe stavila pod nadzor u imigracioni centar. Većina ih je iz Alžira, jedan iz Palestine i nekoliko iz Libije. Dio njih je pronađen na području kantona Sarajevo, a dio na području Unsko-sanskog kantona. Služba za poslove sa strancima će i u narednom periodu koordiniranim aktivnostima sa lokalnim policijskim organima nastaviti provoditi pojačani nadzor kretanja i boravka stranaca u Bosni i Hercegovini. Gradsko vijeće Bihaća jednoglasno je podržalo prijedlog gradonačelnika Šuhreta Fazlića da se za privremeni prihvatni centar za migrante odredi lokacija Vučijak. Više detalja ima kolega Haris Domazet koji je pratio sjednicu.
Vučjak. To bi trebala biti nova lokacija za smještaj migranata sa područja grada Bihaća. Nju je predložio vijećnicima Šuhrete Fazliće, gradonačelnika grada Bihaća, pravdajući time što se ona nalazi van naseljenog područja, što se nalazi u blizini granice sa Republikom Hrvatskom i što se na kraju krajeva nalazi na ruti kojom se migranti kreću kada pokušavaju prijeći granicu sa Republikom Hrvatskom. Također, na ovoj lokaciji bi bilo dosta jednostavnije nego na nekim drugim lokacijama završiti infrastrukturna pitanja kao što su priključak vode, odnosno električne energije. Vijećnici se nisu previše mimoilazili oko same lokacije, koliko je tu bilo pitanja neke druge vrste, kao što su, ko će biti sve zapravo smješten u ovom novom centru, da li će tu biti samo migranti iz Bire ili će tu se smjestiti i migranti iz Mirala, da li ovo znači da će grad Bihać dobiti još, pored ovih postojećih, još jedan privremeni prihvatni centar. Međutim, gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić im je rekao da se on pridržava onih zaključaka koje je na kraju krajeva donijelo i gradsko vijeće grada Bihaća, koje kaže da se Bira u roku od 3 mjeseca mora zatvoriti i da će se sve aktivnosti i voditi u tom pravcu. Sjednica još uvijek traje, a mi ćemo više o samim detaljima sa ove sjednice izvještavati u našim narednim informativnim emisijama. Za ovo javljanje iz Bihaća, toliko. Studio. Iz Bihaća izvještavao Haris Domaset. MUP Hercegovačko-neretvanskog kantona objavio je da u posljednje vrijeme policijski službenici sve češće imaju problema prilikom obrade kaznenih djela i prekršaja koje počine migranti. U godinu dana, koliko je prošlo od prebacivanja 297 migranata iz Sarajeva na prostor Hercegovačko-neretvanskog kantona, migranti su izvršili 24 kaznena djela. Probleme policiji stvara i nemogućnost utvrđivanja stvarnog identiteta počinitelja. O ovim problemima, ali i nedostatku policajaca za regionalni dnevnik govori ministar unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona Slađan Bevanda. Razgovarao kolega Nikola Bačić. Gost regionalnog dnevnika je gospodin Slađan Bevanda, ministar unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije. Dakle, gospodine Bevanda, današnji razlog našeg razgovora je jučerašnje priopćenje o migrantima i o sigurnosti u ovoj županiji. Dakle, u priopćenju piše da je 118 slučajeva raznoraznih vrsta prekršaja i kriminaliteta nad migrantima utvrđeno u posljednjih godinu dana, pa da vidimo koji su bili najčešći načini kršenja zakona od strane tih lica. 118 je bilo postupanja policije prema migrantima, a 24 su bila, znači, kaznena djela, razna kaznena djela, znači, od strane migranata. Dakle, u zadnju godinu dana, znači 18.5. prošle godine je u centru sa Lakovcu, koji je biti centar za readmisiju, a nikako za migrante, ovoga su dovezeni migranti iz Sarajeva, njih 297, smješteni su sa Lakovac i policija, znači MUP-a HNŽ-a, ima obvezu, znači da osigura stanje javnog reda i mira i sigurnosti građana njihove imovine na području naše županije. Znači, nadležnost u centru mi nemamo, ali nadležnost oko centra i u gradu, županije, znači gradu Mostaru, županiji i svim opcijama županije, znači naravno da imamo. Bilo je tu, znači, raznih dijela, od nekih sitnih krađa, sitnih provala, pa do teških dijela, znači, napada na ovlaštene osobe, znači na policijske službenike, koji se tretiraju kao jedno vrlo teško dijelo. Nažalost, policija ima i tužiteljstvo vrlo ograničene mogućnosti kod postupanja sa migrantima, jer oni vrlo često, znači, nemaju pravi identitet i iz istih razloga i kod počinjenja težih djela, znači, tužiteljstvo ih oslobađa jer se ne može dokazati njihov pravi identitet. Nažalost, također, imali smo slučajeva gdje su migranti pod raznim imenima isti ljudi, iste osobe radili, znači, više kaznenih djela. I dakle, policija je tu potpuno besmoćna, a imate li neku okvirnu barem brojku koliko migranata trenutno ima na području županije i kakva su očekivanja sada od ovih toplih mjeseci o novim dolascima? Policija radi svoj posao, znači, ovoga, svako djelo procesuira, znači sve ljude koji su bez dokumenata, znači prema zakonu
sprovede do ureda za strance, koji i dalje znači preuzmu i dalje znači ima vode brigu. Također znači mi apsolutno stojimo kod činjenice da smo spremni i da ćemo osigurati znači i javni red i mir, znači zaštiti građane od svoga, znači naravno pa od bilo koga tko ovoga nastoji da ugrozi sigurnost i evo red i mir u županiji. Gospodine Bevanda, hvala vam puno na današnjem razgovoru i na vašem izdvojenom vremenu. Mi se vraćamo u studio. Je ovo Nikola Bačić. U brojnim gradovima Bosne i Hercegovine sutra će biti obilježen Dan pobjede nad fašizmom 9. maj. S obzirom na to da je taj dan zvanično i praznik u Republici Srpskoj, svečano će biti obilježen u Banja Luci. Kolegica Olga Rukalo-Desnica reći će nam šta će se sve događati, ali i druge servisne informacije u vezi sa obilježavanjem. Centralno obilježavanje Dana pobjede nad fašizmom biće organizovano u Banja Luci, a centralna manifestacija je Marš besmrtnog puka. Kolona će se kretati od parka Petar Kočić do Trga palih boraca gdje se trenutno nalazimo i trajeće nekih 30 minuta od 10 časova i 30 minuta do 11, nakon čega će se ovdje nastaviti sa prigodnim programom i polaganjem vijenaca. Banja Luka u Maršu besmrtnog puka učestvuje već nekoliko godina. Ova međunarodna društvena akcija počela je 2011. u gradovima Rusije tokom obilježavanja Dana pobjede i poznata je po tome što učesnici kolone nose slike učesnika Drugog svjetskog rata, zastave, transparente sa prigodnim porukama sa ciljem podsjećanja na poginule vojnike i civile iz Narodno-oslobodilačkog rata koji su dali svoje živote u borbi protiv fašizma. Ono što treba naglasiti je da će zbog obilježavanja Dana pobjede od 10 časova i 30 minuta do 13 biti potpuno obustavljen saobraćaj na glavnoj saobraćajnici ulici Kralja Petra I. Karađorđevića i to od pozorišta do poslovnog centra Ekvator. Zato vrijeme linije javnog prevoza koje saobraćaju ovim dijelom grada bit će preusmjerene u okolne saobraćajnice. Toliko u ovom javljanju. Studio. Bila je ovo Olga Urukalo od Desnice. Povodom obilježavanja Svjetskog dana Crvenog krsta i Crvenog polumjeseca, Crveni krst Federacije Bosne i Hercegovine uručio je godišnje zahvalnice preduzećima, udruženjima, medijima, ali i zaslužnim pojedincima za doprinos u humanitarnom radu i njegovu realizaciju. Predstavnici Crvenog krsta podsjetili su od kolikog je značaja rad volontera i humanitarnih radnika za ovu organizaciju, odnosno za ugroženo stanovništvo. Veliki broj zadataka koji smo mi uradili prošle godine sa preko 2.500 volontera uz veoma mali broj zaposlenih oko 120 postigli smo značajne rezultate. Sama činjenica da smo prošle godine pripremili preko 1.000.000 obroka za migrante ili preko 500.000 obroka za ugrožene građane u kuhinjama Crvenog križa, da smo prikupili preko 23.000 doza krvi. Savez izviđača Bosne i Hercegovine uz podršku svjetskog pokreta izviđača u Zenici je organizovao radionicu za mlade sa područja Balkana. O čemu je riječ, znaju kolege u Zenici, tamo je Harun Bošnjak. Dobar dan iz Zenice, koja je danas centar izviđača ne samo Bosne i Hercegovine, nego i sigurno regije, ali i Europe. O čemu je riječ, odnosno šta se to dešava u Zenici danas i narednih nekoliko dana, kazat će nam Maja Kos iz Saveza izviđača Bosne i Hercegovine. Majo, kakav je događaj danas i narednih dana u Zenici, odakle su mladi ljudi stigli u Zenicu i šta će oni raditi danas i narednih dana? Dobar dan, prije svega. Tu su, trenutno u Zenici se održava trening koji se zove povezivanje zajednica na Balkanu kroz mirovni dijalog i upravljanje projektima različitosti i inkluzije. Sa nama su ovdje mladi iz 6 zemalja iz Balkanskog regiona. Oni su se tu okupili kako bi razmjenjivali iskustva koja imaju u svojim lokalnim zajednicama, kako bi naučili više o sebi samima, ali i o drugima, na kojem način mogu da pristupe drugima, da više saznaju o njima, kako da brišu razlike koje postoje među ljudima, kako bi lakše zajedno stvarili bolji svijet, što jeste i moto Svjetske izviđačke organizacije.
Sa vama su ovdje u Zenici i predstavnici Svjetske izviđačke organizacije i ostalih organizacija koja se bave pitanjima mladih. Kako su oni zadovoljni onim što su vidjeli, odnosno koliko mladi izviđači iz regija, iz zemalja bivše Jugoslavije sarađuju evo do ovog projekta? Reakcije su veoma odlične, ali najviše im se dopada hrana. Smatraju da je događaj odlično organizovan i da je jednostavno kvalitetno domaćinstvo Saveza izviđača u Bosni i Hercegovini. Potrudili smo se da pokažemo da smo dobri domaćini. Ovo sigurno nije kraj aktivnosti Saveza izviđača Bosni i Hercegovini u ovoj godini. Za kraj, da nam kažete kratko, šta je to što slijedi kada su u pitanju aktivnosti izviđača u našoj zemlji? Pa naši izviđači svakako učestvuju na mnogim međunarodnim događajima i na edukacijama i seminarima. Istakla bih kao jedan veoma važan projekat izviđača koji se odvija svake godine na Boračkom jezeru, to jeste okuplja tokom godine mnogo aktivnosti, ali glavna i centralna aktivnost je ljetni kamp na Boračkom jezeru, gdje se također okupljaju mladi ljudi iz čitave Bosne i Hercegovine i kroz druženje i radionice uče više jedni od drugima i stvaraju nova prijateljstva. I stvaraju bolji svijet. Jeste, stvaramo bolji svijet. Hvala vam i puno sreće. Hvala vama. Naša gošća danas je bila Maja Kos iz Saveza izviđača Bosne i Hercegovine. Malo smo razgovarali o aktivnostima izviđača u našoj zemlji. To bi bilo sve za naše današnje javljanje iz Zenice. Studio. Iz Zenice izvještavao Harun Bošnjak. Trebinje je iz godine u godinu obara rekorde po broju turista koji ga posjećuju. Većina smještajnih kapaciteta na području grada tokom proteklih praznika bila je popunjena, a mjesto se moralo rezervisati mjesecima unaprijed. Ako je suditi po tome, očekuje se još jedna uspješna turistička sezona koja zvanično počinje krajem maja. Trebinje bez sumnje turisti prepoznaju kao idealnu destinaciju za odmor. Blizina mora, netaknuta priroda, bogata gastroponuda, brojni kulturno-istorijski spomenici, adrenalinski turizam, za svakoga ponešto, reklo bi se. Uroš Tadić iz Beograda zajedno sa porodicom prvi put je stigao u Trebinje. Kaže da je fasciniran svim što je vidio, a to je više nego dovoljan razlog da ponovo dođe. Jako nam je lepo, ljudi su ljubazni. Eto da. Šta ste obišli, šta vas je posebno impresioniralo? Obišli smo crkvu, obišli smo Bilećka jezera, centar Trebinja, sve nam je lepo. A na čuvenom trebinjskom korzu ovih dana mogu se čuti svi svjetski jezici. Iako gosti dolaze iz različitih zemalja i kultura, svi su saglasni u jednom. Trebinje je čarobno. Došli smo porodično iz Norveške. Obilazimo države u okruženju. Vaš grad je zaista prelijep. Oduševio nas je spoj starog i modernog. Sve je interesantno. Uživamo u svakom trenutku. Posebno mi se svidio trg, ali i arhitektura. Imate jako lijepe zgrade, kao i puno zelenila. Ovdje sam već dva dana. Oduševljen sam svim, posebno starijim dijelom grada. Vrlo je živopisno. Nepisano pravilo je da su prvomajski praznici u Trebinju pravi test za predstojeću sezonu. S obzirom na to da je većina smještajnih kapaciteta u gradu prethodnih dana bila popunjena, hotelijeri su i više nego zadovoljni. Sve je unaprijed rezervisano. U naš hotel gosti dolaze iz zemlje, a iz inostranstva. Turistička organizacija Potencijale grada ove godine predstavila je na brojnim prestižnim sajmovima, što bi trebalo doprinijeti daljem pozicioniranju Trebinja kao prepoznatljive destinacije. Tokom prva četiri mjeseca tekuće godine bilježi se kontinuiran rast broja dnevnih posjeta. Što se tiče tih dnevnih posjeta i tura, dakle mnogo ih je više nego na početku prošle godine. Evo jedan pokazatelj samo za mjesec mart, kada smo u 2018. zabilježili nešto preko 300 posjeta našem turističkom informativnom centru. U martu 2019. godine ta brojka je preko 3000. U vremenu kada turisti traže nešto novo i drugačije, a prije svega svake godine novu destinaciju koju žele da posjete, činjenica je da je uprkos tome veliki broj onih koji se opredjeljuju da svoje dragocjene slobodne trenutke provedu ponovo u Trebinju. Ponovo može doći samo zadovoljan gost, a upravo on je najbolja reklama svih potencijala i ljepota grada.
Toliko u dnevniku, više saznajte na BHRT-ovom sajtu bhrt.ba kao i na BHRT-ovim platformama na društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji i doviđenja.